gost Tuzle danas. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva uveo je novu naredbu prema kojoj će nadležna kantonalna ministarstva obrazovanja u saradnji s kriznim štabovima kantonalnih ministarstava zdravstva i zavodima za javno zdravstvo kantona spram epidemiološke situacije u vezi COVID-19 donijeti odluku o modelu i početku pohađanja nastave u novoj školskoj 2021-2022. godini za osnovno i srednje obrazovanje. Šta očekuje školstvo u Tuzlanskom kantonu, saznat ćemo u nastavku programa. Naš gost je Elis Baraković, ministar obrazovanja i nauke u vladi Tuzlanskog kantona. Dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan i vama i svim gledalcima. Evo što se tiče početka školske godine i načina odvijanja nastave, šta možemo očekivati mi u Tuzlanskom kantonu? Donesena je odluka, je li tako, da 1. septembar bude i prvi dan škole? Tako je, po zakonu nastava u osnovnim i srednjim školama počinje 1. septembra. U srijedu. Već smo donijeli školski kalendar za školsku 2021-2022. godinu. Konačnu odluku o načinu realizacije nastave u školskoj godini ćemo donijeti tek u drugoj polovini augusta, budući da evo federalni krizni štab skinuo tu nadležnost na kantonalni krizni štab da donesu. Mi ćemo u drugoj polovini augusta napraviti jedan zajednički sastanak zajedno sa predstavnicima kantonalnog kriznog štaba, pedagoškog zavoda, pozvat ćemo najvjerojatnije sindikate, da vidimo na koji način da krene nastava. Mi u ministarstvu priželjkujemo i sve ćemo učiniti da se nastava vrati u normalu, da se djeca vrati u učionice, da čas traje 45 minuta, jer nekako su se svi izaželjali normalnog života i normalnog odvijanja nastave. Ali ćemo istovremeno praviti i paralelne modele šta u slučaju da dođe do pogoršanja epidemiološke situacije, ali evo stručnjaci najavljuju taj četvrti model. Ukoliko, ne daj Bože, bude bilo potrebe preći na online model nastave, mi smo to ranije već u saradnji sa školama obezbijedili da sve škole zakupe platforme, da zakupe domene, sve ono što je potrebno, ali opet kažem, djeci je prirodno mjesto u učionicama, najviše zbog odgojne komponente, da ne spominjemo i obrazovnu komponentu. Svakako. Nadam se da će biti tako, da će nam nekako septembar krenuti u toj normali kao i prije. Vi ste donijeli i odluku o korištenju udžbenika za osnovne škole, između ostalog ste obezbijedili udžbenike za određenu djecu. Evo da podsjetimo o čemu se radi. Tako je, donešena je lista od strane ministarstva, lista udžbenika koji će se koristiti u sljedećoj školskoj godini, usaglašena naravno sa federalnom listom. Ove godine je vlada Tuzlanskog kantona odvojila negdje blizu 700.000 konvertibilnih maraka da se nabavi udžbenici za učenike osnovne škole od 1. do 4. razreda, budući da je to i naša zakonska obaveza da sufinansiramo nabavku udžbenika onoliko koliko je to moguće. Dobili smo grant od Federalnog ministarstva obrazovanja i nauke, negdje oko 90.000 konvertibilnih maraka, ali oni uvijek daju grant i tačno usmjere sredstva na koji razred da se ta sredstva potroše. Oni su odlučili ove godine da to bude za učenike 6. razreda i to prvenstveno za učenike koji su u stanju socijalne potrebe. Mi smo od škola nabavili spisak tih učenika, nabavili smo komplet udžbenike za njih. Taj proces evo privodi kraju. Biće djeci podijeljeni udžbenici do početka školske godine. Da. Nama je cilj u budućnosti da što je moguće više sredstava odvojimo za nabavku udžbenika, jer smatramo da je to jedan od prioriteta za učenike osnovnih škola, pa ćemo vidjeti u skladu sa mogućnostima, prilivima sredstava u kojem ćemo smjeru ići dalje. A kada je u pitanju kupovina udžbenika za onu djecu koja će kupovati, da li već postoji spisak udžbenika gdje i roditelji mogu naći? Da, spisak se nalazi, on je objavljen javno, mogu svi roditelji da nađu na web stranici Ministarstva obrazovanja i nauke i na web stranici vlade. Da. Znamo, evo, školska godina polako nam se približava, trajala je svo ovo vrijeme i proces vakcinacije i nastavnog osoblja. Evo, kako prolazi sve to i protiče, jeste li zadovoljni odzivom zapravo prosvjetnih radnika kada je u pitanju vakcinacije, imate li možda neke pokazatelje koliko ih je vakcinisanih? Ja sam u velikom broju stvari jako ponosan na kolege nastavnike, ponosan sam na sve učenike, kako su odreagovali na prošlu školsku godinu prije svega. Moram reći da sam ponosan njihovom ozbiljnošću u prošloj školskoj godini, budući da smo mi jedan, ako ne jedini kanton u federaciji koji je maksimalno zadržao djecu u učionicama. Čini mi se da smo samo u jednom periodu kada je pogoršala se epidemiološka situacija krajem marta, početkom aprila, morali preći
na online model nastave. Sve upute koje smo mi kao ministarstvo davali, kantonalni i federalni krizni štab su ispoštovane i rezultat je bio taj da su djeca bila u učionicama, održana su sva takmičenja, mala i velika matura su također održane. Veliki problem od početka je bilo to problem nabavke vakcina koji je, kao što znamo, išao sa viših nivoa vlasti, ali evo u ovom momentu kada smo mi kao donaciju dobili vakcine, usmjerili smo, prepoznali smo zaista da je veoma bitno da sve nastavnike i nenastavne osoblje u školama vakcinišemo i uvijek sam to govorio zbog školske godine koja nam slijedi. Veoma je bitno da se svi vakcinišu jer će biti puno lakše ući u sljedeću školsku godinu. Na početku je taj odziv bio malo loši, moram da priznam, to su govorili kolege iz domova zdravlja. Na neki način kolege se bojale prije svega vakcine, vrste vakcine AstraZeneca, čitajući po određenim portalima. Ja uvijek kažem svaka vakcina je dobra, ne kao stručnjak, nego slušam i ja stručnjake, doktore koji kažu da je svaka vakcina dobra. I ja sam na kraju krajeva sačekao kao zaposlenik Prirodno-matematičkog fakulteta da dođem na red. Pozivao sam sve vrijeme i evo kao primjer svim prosvjetnim radnicima o važnosti i ozbiljnosti primanja vakcine sam javno primio AstraZeneca. Evo, ženu iščekujem što se kaže i ovu drugu dozu da bi se dodatno zaštitio. Moj brat koji je također prosvjetni radnik bez ikakve dileme odmah primio, moji roditelji su relativno skoro također primili AstraZeneca. Iskoristit ću zaista i ovu priliku da pozovem sve prosvjetne radnike koji i naravno nenastavno osoblje u školama koji na neki način još uvijek vagaju da li se treba vakcinisati ili ne, da pozovem da se vakcinišu jer ćemo puno lakše i rasterećenije ući u sljedeću školsku godinu. U posljednje vrijeme došlo je do porasta, barem ja raspolažim te informacije, do porasta broja vakcinisanih u školi. Tako je. To je svakako pohvalno, pogotovo što nam se bliži septembra, bliži se zima, evo Delta soj je prisutan, vakcina će nas sve zaštititi. Vakcina ne da će samo zaštititi nas, nego će zaštititi i sve naše bližnje. Pazite, mi smo prenosnici virusa, to treba shvatiti. Škole su bile, ja vjerujem da ćemo svi uraditi sve da ostanu primjer zajednici. Škole su uvijek bila sigurna mjesta, sjetite se tokom cijele pandemije da su nadavljene dovoljne. Da, nismo imali tu nikakvih problema. Tačno. Da, problem je bio kada su djeca i nastavno osoblje zaista bili van ustanova obrazovanja. Kada se spominje septembar, ono što će obradovati sve u Tuzli jeste da izgradnja osnovne i srednje muzičke škole u Tuzli će započeti 1. septembra. Evo, upoznajte nas sa detaljima, konačno dakle kreće se u taj projekat. Projekat izgradnje osnovne i srednje muzičke škole je zaista projekat na koji ovo ministarstvo i vlada Tuzlanskog kantona posebno ponosni, gdje su uložili dodatnu energiju da to što je moguće prije krene. Sve je spremno za početak izgradnje. Objekat će se izgraditi u dvije faze. Prva faza podrazumijeva izgradnju objekta, pokrivanje objekta, ugradnju stolarije i fasade, zašto je već raspisan tender, izabran izvođač radova, izabrana je naša domaća firma Tehnograde od Tuzla. Moram napomenuti da je kompletan tender izbor najboljeg ponuđača uradio UNDP, jer smo u suradnji sa njima i pokrenuli izgradnju ovog objekta. Što se tiče financijske konstrukcije, vlada Tuzlanskog kantona je ranije već izdvojila 800.000 konvertibilnih maraka, a u nedavnom rebalansu smo obezbijedili još dodatnih 550.000 konvertibilnih maraka. Ministarstvo prostornog uređenja i zaštita okolice je izdvojilo oko 120.000 konvertibilnih maraka za izgradnju fasade. Grad Tuzla je dao 70.000 konvertibilnih maraka, a od UNDP-a zajedno u suradnji sa vladom Švicarske smo dobili 100.000 dolara, što je negdje oko 170.000 konvertibilnih maraka. Svi smo svjedoci da je zbog pandemije i u zadnje vrijeme došlo do naglog porasta cijena tog građevinskog materijala. Za ovu drugu fazu zaista nam nedostaju neka sredstva, ali vlada ima energiju da nađe ta sredstva i zaista ćemo se posvetiti tome da i tu drugu fazu privedemo spram mogućnosti što je moguće prije. Izabrali smo 1. septembar simbolično da se krene sa gradnjom kao početak nove školske godine, početak izgradnje novog objekta. Ja zaista vjerujem ne samo grad Tuzla i Tuzlanski kanton, nego da će regija dobiti jedan lijep. Građani su imali prilike da putem portala vide samo mali dio tog objekta. Jeste. Regija će dobiti zaista jedan lijep, modern, funkcionalan objekat. Ja vjerujem da će taj objekat da zadovolji sve potrebe nastavnika i učenika te škole. Da. Vjerujem da hoće. I evo, kakvi su još planovi ministarstva i aktivnosti koje vas očekuju u narednom
periodu do kraja ove godine, šta ste sebi zacrtali kao neke ciljeve i evo, jeste li generalno zadovoljni sa svime što ste uspjeli uraditi u ovoj drugoj godini pandemije, jel? Ova vlada u mandatu tek 7. mjesec i zaista evo za kratko vrijeme, ja vjerujem da građani osjećaju neke promjene, pogotovo evo u Ministarstvu obrazovanja, jer zaista se trudimo da poboljšamo neke stvari, da saslušamo na kraju krajeva ono što nam nastavnici, učenici, roditelji govore da je problem. Vremena je malo, slijedi nam tek borba, zakačala nas je ta pandemija, ne samo nas, nego cijeli svijet, i cijeli svijet nije uspješno odgovorio na pandemiju. Situaciji, da. Ali ja opet ponavljam, zaista sam ponosan i na učenike što se tiče obrazovanja, a pogotovo na nastavnike, nenastavno osoblje, načina koji su odgovorili u prošloj godini. Planova je puno, bez nastavnika, bez učenika, bez roditelja to nećemo uspjeti. Ja sam lično sebi kao ministar zadao zaista da ćemo uvesti neke promjene u vezi ove konkursne procedure, jer zaista naše kolegice i kolege svake godine prolaze kroz jedan mukotrpan proces, gube živce, iščekuju šta će biti, kako će biti, i evo na neki način tek smo počeli da uvodimo reda u sve to i imamo zaista planove do sljedećeg konkursa, do sljedeće školske godine da poboljšamo neke stvari. Da. Moramo dosta uraditi na reformi nastavnih planova i programa, moramo dosta uraditi na motivaciji učenika, moramo dosta uraditi na motivaciji nastavnog i nenastavnog osoblja. Pored tog, rekao bih, akademskog, odnosno nastavnog dijela, imamo dosta planova vezano i za kapitalna ulaganja, da poboljšamo zaista status, odnosno uslove rada naših učenika i nastavnika, ali evo, opet ponavljam, i tu je pandemija se pokazala zaista negativno, priliv sredstava je sve manji i manji, ja vjerujem da uskoro izlazimo iz te krize i u zavisnosti od sredstava ćemo poboljšavati uslove rada naših nastavnika i učenika. Hvala vam mnogo, evo što ste izdvojili vaše vrijeme i bili gost otvorenog programa Tuzla danas. Želim vam mnogo uspjeha, evo, da sve što ste sebi zacrtali ispunite u narednom periodu. Hvala i vama, još jedan put ću ponoviti da svaka sugestija meni, ministarstvu, kao ministru i cijelom ministarstvu je dobrodošla. Da. Hvala lijepo. Dragi gledalci, naš gost danas bio je gospodin Elvis Baraković, ministar obrazovanja i nauke u vladi Tuzlanskog kantona.